A za uspješniji tretman osoba koji su u sukobu sa zakonom, a posebno maloljetnika, naredne sedmice će biti održana Sarajevska inicijativna radionica. Ovo je još jedan od poteza vlade kantona Sarajevo kojim se pokušava odgovoriti na sve učestalija narušavanja sigurnosne situacije. Nesklad između statistike nadležnih institucija i objektivne sigurnosne situacije u kantonu Sarajevo motivirao je vladu da organizira Sarajevsku inicijativnu radionicu. Ocijenjeno je da su se stekli uvjeti za širu akciju radi uspostavljanja efikasnijih sistema reagiranja na sve oblike protupravnog ponašanja. Fokus će ipak biti na nasilničkom ponašanju među djecom i mladima. Kada slušamo parcijalno Ministarstvo unutrašnjih poslova, tužilaštvo, sudove, institucije za izvršenje krivičnih sankcija, dojam koji se stvara jeste da institucije rade odlično i da je problem uglavnom kod nekoga drugog. Smatram da lično, a imam podršku premijera, da institucije mogu napraviti korak više u međusobnoj saradnji. Radionica na Igmanu nema za cilj, niti će ona ovog momenta riješiti pitanja bezbjednosti u Sarajevskom kantonu. Ona ima za cilj da nastavi kontinuitet djelovanja. Sveobuhvatan pristup svim oblicima prijestupništva te poduzimanje konkretnih mjera cilje radionice. Do sada je on bio parcijalan. Problem kriminaliteta je čak i bagateliziran. Govori se o prevenciji bez neophodnog prethodnog upoznavanja s uslovima i uzrocima prijestupničkog ponašanja. Mi dok se ne pozabavimo tim pitanjima, nemamo šanse da napravimo uspjeh. Sarajevska inicijativna radionica jedan je od poteza vlade kantona Sarajevo na suzbijanju kriminaliteta. Naložena je i pojačana kontrola rada ugostiteljskih objekata, ali i s mrtve tačke pokrenuto pitanje osiguranja smještaja osuđenika sa pravosnažnim presudama.